Poštovani gledalci SOS kanala, dobar dan, sportski pozdrav sa stadiona u Surčinu koji se zove stadion u Rupama, ali to je jedan objekat koji prva liga skoro da nema ovakav objekat, a tek će se ovdje raditi, kako nam je rekao i predsjednik ovdje Bojanić i naravno Dragan Suzić, jedan od legendi fudbalskog kluba. U današnjem meču Srpske lige igraće u 11. kolu domaći Čilzi Surčina koji je u prošlosti za svakoga bio mina i igraće se protiv Studentskog grada koji je jedna dobra, ozbiljna ekipa, mladi igrači koji su doveli novog trenera Željka Nađa. Tamo vidjet ćemo muzika, navijači Čelzija, sada će napraviti ovdje jednu lepu atmosferu, a mi smo obavezi da kažemo da ovaj meč sudi kao glavni arbitar Božović Nikola iz Beograda, Aleksandra Dama Stojanac je pomoćnik, Poznanović Dimitrije Mita, nije rekao dakle, krije se, ne znamo zbog čega, možda nije platio neku saobraćajnu kaznu, ali u svakom slučaju četvrti sudija Jelena Međedović Dama koja je također tamo, vidjet ćete, proverava one klupe uz delegata ovoga meča koji je Goran Perić, kontrola suđenja Momčilo Delić. Ovdje na stadionu u Rupama polako dolaze navijači, utakmica počinje u 14:30, elektronski semafor, njega smo snimili, fenomenalno nešto, a igrači Jedinstva silno su oslabljeni na ovome meču, nekolicina igrača ne igra, kao što su golgeteri Ranković, Sekulić i još neki drugi klinci. Što se tiče sastava, domaćin danas sa timom Filip Novaković na golu, Živanović, Savinović, Savić, Maksimović, Koko, Gavrilović, Milunović, Vesić, Žmirić i Luka Gavrilović. Izuzetan napadač je Gavrilović, od njega se očekuje da danas proba da sruši tamo odbranu Studentskog grada, a Studentski grad sa timom Stojanović, Lazarević, Lukić, Mladenović, Milanović, Ljukić, Kuzmanović, Dacić, Gavrilović, Stefanović i Stokić. Trener je Željko Nađ, trener domaćeg tima, legenda fudbala u ovom delu naše zemlje, Dejan Ken Mitrović. Sanko Žmirić, nije ga bilo jedno vreme u ekipi, malo je manje trenirao, ali uvijek je majstor i prekida i kornera i treba očekivati da može doći do... Čelzi je krenuo sa centra u prvom minutu, dakle da vidimo nalet ovdje. Igrači Studentskog grada su u proteklim godinama prvenstva Srpske lige Beograd igrali uvijek lepo i bili dobro plasirani. Jedno vreme je tamo bio trener Goran Janković i Jane, koji je sada selektor amaterske reprezentacije Beograda. Publika je došla, bubnjevi su tu, navijači malo kasne, ali će svakako ispuniti tribine stadiona u Rupama. Dakle, ovdje onaj slogan Čelzi Surčina za svakoga mina. Kada je počela da se piše ta istorija? 1928. godine i kada je temelje modernog Jedinstva udario legendarni čovjek Mika Manojlović. I ne samo on, nego i mnogi drugi. Evo Žmirića, Žmirić, Stanko Žmirić otirao, bilo je opasno. Marko Gavrilović i Luka Gavrilović, brojevi 7 i 11, evo ubačene lopte, Maksimović je tamo, gorostasni centar Halfi, tu je još jedan visoki igrač iz odbrane, Skoko Đorđe, piše ovdje da je on mlađi igrač i evo šanse, o kakva je šansa u trećem minutu bila za gostujući sastav. Petar Trumbetaš igrao izvanredno, a legende kluba su Cole Bokić, čuveno levo krilo, Đeroš Vlajić, Tepavac, Nenad ovdje na tribinama. Dobra intervencija Stojanovića u 13. minutu prvog poluvremena. Odličan, ide išla lopta. Opasno je bilo u 17. minutu. Posle kornera šutiraju iz okreta slabu udaracu.
Božović ovde kaže igraj, napali su igrači Studentskog grada, pa je lopta došla, to su mladi igrači koji dosta mogu da trče, Stefan Milanović, pa centar for Gorostasni, vidite ga Stefan Dacić, ubačena lopta, Dacić ima onu šansu kad je šutirao, sada pokušaj igrača sa brojem 7 Šljukića, lopta je otišla pored gola. I pamtimo čuvene utakmice, jedinstvo Bežanija, pa jedinstvo BSK Batajnica, kada je, nećete verovati, bilo 4-5 hiljada ljubitelja fudbala. Opasan ale domaćeg tima, opasan ale da je utrčao Gavrilove, šta se deša korner. Žmirić je krenuo ka lopti da vidimo, evo dobrog udarca pored gola. Žmirić izvodi korner ovoga puta, jao, ide lopta, gde je otišla, nije čak ni zašla, Žmirić ponovo, vidite na šta je sad ovo, i odlična intervencija Stojanovića. Gorostasni centar for gostujućeg tima ide na Maksimovića, koji ga je izblokirao u ovim trenucima. Savić Miljan, ništa, sudija ne svira, ovde da vidimo, šansa. 34. minut. Evo sada centar fora koji pokušava to da proigra. Šta se dešava? Sudije pokazuju da je gol za igrače Studentskog grada. 0-1. 36. minut. Sudija je podigao. Nema gola. Podigao je zastavicu pa spustio i onda ovde je pokazao da je bio ofsajd. Evo ubačene visoke lopte, ide, sigurna intervencija, sjajno golmana Novakovića i sada pokušaj da se ovdje Stojanović, odlično, morao je ovako. Izneli su loptu sada dobro, igrači mora ovdje da se prekine ova akcija, Žmirić je dobro ušao, pa vraćena lopta, pa evo desne polutke domaćeg tima Milunovića, da vidimo sada, spoljna desna, dobar pokušaj je bio Luke Gavrilovića. Znači tamo sa dosta apetita vodi ovu ekipu. Odbrana pa stativa. Šta jedinstvo nije dalo gol u 50. minutu. Prvo je brat. Ponovo tamo izvodi ovaj prekid. Leva dobra noga, insistira Željko Nać, trener gostujućeg tima na tim prekidima, da vidimo i da li je neko krenuo, 1-0. Centar Kal Studentskog grada daje gol Mladenovi Strahinja, neverovatno kako su krenuli pa stali u odbrani jedinstva. 59. minut 0-1. Lopta je do Savića, Miljan Savić, da vidimo. Savić, pa lopta ide do Maksimovića. Maksimović odložio s ove strane. Evo dobre lopte do Živanovića. Živanović može to da stigne, stigao je i treba očekivati dobarce. Jeste bio tamo korner. Raspoređuje visoki golman Stojanović svoje saigrače. Išla je dobra lopta, ali niko je zakačio nije. I da vidimo ko ide ovde, ide Savinović. Savinović ide mladi igrač ovde sa brojem 11, 2-0. 0-2 je bilo u ovim trenucima, 64. minut. Stefanović je dao taj gol. Evo lopte, evo Šljukića, Stojanac dalje zakasnila malo i sada 100% šansu odbranio je golman Novaković. Zicer, matna situacija. Nije sad to dobro za domaćina ova igra, vidite u duplome bloku čekaju tamo i za branici Željka Nađa. Puštaju ove igrače da malo sleve na desnu stranu, mora se biti konkretan se mora biti. Udarac preko gola, korner. Dodaje do Stanka, da vidimo Stanko Žmirić, evo lopte ubačene na Maksimovića, ide ponovo Savić. Ko šutira, dobar udarac je bio Gavrilovića, dobra sigurna intervencija Stojanovića.
Istračali su iz drugog plana. Kakav promašaj, strašan promašaj. Jalovi napadi Čelzija. Visoka lopta ide u goro... to je... Žmirić. Dobro je Žmirić igrao, koliko nije trenirao. Evo ubačene lopte, evo Maksimovića, evo Maksimovića, Maksimovića, nema gola. Jao! Domaćin je dva puta pogodio okvir gola i ovo nije gol. Aleksandra Stojanac čeka tamo da se završi utakmica, kao i Jelena Međedović. I ko će prvi na tuširanje, da li će kolege pustiti dame da se prve istuširaju? Evo bombe strašnog udarca u 92. minutu. Personalne probleme imali su ovdje u Jedinstvu u svakom slučaju. Evo šanse, nema gola. Evo šanse. Ovoga trenutka sudija svira kraj utakmice, 11. kolo, Srpska liga, grupa Beograd 0-2. Gosti su slavili zasluženo golovima u drugom poluvremenu. Mladenović je dao jedan gol, Stefanović drugi. Domaćin pogađao dva puta okvir gola. Navijači svakako odlaze pomešanih utisaka, a mi odjavljujemo ovaj prenos uz napomenu da ćemo sada zabeležiti sportsku priču. Utakmica u kojoj je ovdje Jedinstvo očekivalo povoljan rezultat nije se tako desilo. Studentski grad je pobedio, ali oni koji prate fudbal u Srpskoj ligi i grupa Beograd znaju da Surčinci imaju itekako personalnih problema, da nema tu mnogo standardnih igrača i da je Dejan Mitrović, legenda fudbala ovdje, pa igrao s onim što je imao. Međutim, danas ste izgubili utakmicu, a čeka vas i dobar raspored. Idete, ja bih rekao po znakom pitanja, dobar, jer je opasan raspored što se tiče Srpske lige, idete u Borču pa dolazi OFK Beograd. Evo neki komentar, danas vratio se Žmirić kapiten, on 15 dana nije trenirao, dao je sve od sebe, ali se bolje nije moglo od ovog poraza. Znate kako, mnogo igrača nam izostaje, ali to opet nije razlog i da tražimo neko opravdanje za današnji poraz, da, tako je. Potpuno smo zasluženo izgubili, nismo bili na nivou, nismo bili agresivni, nismo napadali drugu loptu i na 0-0 smo imali neku situaciju, pogodili smo stativu, prečku, jednostavno kad iz nikakve igre, kad ne iskoristite šansu, ne možete da imate povoljan rezultat. Gosti su imali i dobroga golmana, skoro dvometraša, sve je uvatio što je trebalo, a vi ste bili lišeni pomoći šestorice, sedmorice standardnih igrača. Znam sigurno da ćete imati problema u ovom tokom jeseni, da se oni vrate, da se oporave. Vidjeli smo golgetera Rankovića, kaže bit će spreman na proljeće. Kako ti kao šef struke to gledaš? Uslovi ovdje, prvoligaški. A uslovi su fenomenalni, uprava kluba se trudi da sve to stalno podiže na nivo više. Ali opet kažem, Liga je izjednačena, igrači su slični, ko ima bolji voljni momenat, taj pobeđuje. Ja opet kažem, ako imaš, nije dovoljno da imaš kvalitet samo. Moraš da imaš voljni momenat, moraš dovoljno da želiš. Mi danas nismo dovoljno želili i izgubili smo utakmicu. Naravno, i sada jedno pitanje, samo da vratimo malo vreme, vidim lepo su urađene ove prostorije, legende kluba su oslikane na muralima. Mika Manojlović je ovdje bio čovjek utemeljivač modernog Jedinstva. Da te pitam nešto ovako, da vratimo malo, jako će neko kasnije, to je drugo vreme bilo, ali ja pamtim vreme kad si ti igrao i nešto ranije, kada je po nekoliko hiljada ljudi dolazilo da gleda fudbalske majstore Đeroša, Boleta, Krejića i ostale, sada toga nema. Jeste, pa... Ja se malo bavim se, ajem što sam trener, bavim se malo tu i omladinskom školom, gledam, pratim. Znate kako, nema dece kvalitetne, deca ne igraju fudbal. Ne možete da poredite ono vreme da ja i vi kao deca smo bili napolju non stop na terenu. Ovi danas treniraju, nažalost je tako, sat i po vremena, dva istreniraju. To je to i mlađe i jednostavno ne može se porediti vreme. Da vam kažem jednu stvar, ja se sjećam kad smo mi ovdje igrali, kad smo ulazili iz zone u Srpsku ligu i kad smo se takmičili da budemo za viši plasman iz Srpske u drugu ligu, pa vidite, to kad dodate loptu nekome, to lopta ne može se izgubi. Ne može, kao da je razumete? Tako je, nažalost danas to nije tako, malo je kvalitetnih. Znate kako, nekad je bek danas bi igrao veznog igrača, ako me razumete. Ne znam šta je.
Eto. Bili tako, all round igrači, spremni, univerzalni, sada to nema. Zato i nema publike. Pa, mi se, opet kažem, publika voli lep futbal, voli golove. To je pozivnica. Tako je. Golova, nažalost, danas nije bilo što se nas tiče, ali mi ćemo, opet kažem, uvijek se trudimo, pokušavamo, radimo. Teško je, kada uvijek fali 2-3 igrača, teško možete nešto da uradite. A opet, to je prilika za druge. A oni to ne koriste. Znate kako, to je neko jedva pre, ovo, dotakli ste se teme od pre 10-15 godina, nekad 20, da. Nekad kad igrač uđe, on grebe da ostane u timu. Nažalost, druga su opet vremena, sve je dostupnije nešto, da. Tako da. Lepo da uporedimo, Ken, ono vreme kad si ti žario i palio, kad si igrao u Jakovu tamo i ovim ostalim, i kad su to derbi susreti bili za nekoliko hiljada gledalaca i u beogradskom fudbalu. Tebi hvala na ovom razgovoru i u želju da naravno iznediš neke nove klince, ja znam da ti imaš snage i umeća za to i znanja, i želim da jedinstvo bude onako stabilan srpskoligaš, a za nešto više pitaće se uprava u nekom narednom periodu. Hvala vam puno. Thank you.